13. Regionalni centar za nadgledanje prava osoba sa invaliditetom u istočnoj Evropi. Objavljeno 20. jula. Izvor internet. Republičko udruženje Srbije za pomoć osobama sa autizmom u saradnji sa Centrom za orijentaciju društva u okviru projekta Međunarodna promocija prava osoba sa invaliditetom otvorilo je Regionalni centar za nadgledanje prava osoba sa invaliditetom u istočnoj Evropi. Regionalni centar je smješten u sklopu Kancelarije Centra za orijentaciju društva i radit će na izgradnji globalnih kapaciteta za monitoring ljudskih prava osoba sa invaliditetom. Regionalni centar je podržan od strane Švedske agencije za međunarodni razvoj SIDA i predstavlja značajan korak na polju praćenja prava osoba sa invaliditetom, fokusirajući se na pronalaženje činjenica u tri ključne oblasti. 1. Pojedinačnih iskustava osoba sa invaliditetom. 2. Preduzetnih sistemskih mjera za zaštitu i unapređenje prava osoba sa invaliditetom, zakoni, pravila, programi, kao i to šta se dešava u pravnim slučajevima. 3. Medijski opis i pokrivenost tema o invalidnosti. Praćenje stanja u pomenute tri oblasti je važno za podizanje svijesti o diskriminaciji po osnovu invalidnosti i negativan uticaj koji ona ima na živote osoba sa invaliditetom, jer činjenice u svakoj od ove tri ključne oblasti nam daju jedan dio priče, ali kada se kombinuju, oni pružaju potpuniju sliku o diskriminaciji na osnovu invaliditeta.